u džamiji kralja Abdullaha. Vjera i porodično okupljanje najvažnije bajramske vrijednosti. Ramazanski bajram svečano dočekan u cijelom Tuzlanskom kantonu. Muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović upriličio bajramski prijem. Do kraja mjeseca bit će završeni infrastrukturni radovi na trasi Marša Mira. Sutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme, mogući pljuskovi. Kurkumin, prirodni čuvar vašeg zdravlja. Zada Pharmaceuticals. Dobroveče. Muslimani slave Ramazanski Bajram. Stoga svim muslimankama i muslimanima želimo sretne i mubarek dane Bajrama uz Bajram šerif Mubarek Olson. U džamijama širom Bosne i Hercegovine Bajram namazom označen je početak trodnevnog blagdana Ramazanskog Bajrama. Vjernici su bajramskom svečanošću u najljepšoj odjeći i sa svojim komšijama dočekali jedan od dva najveća islamska blagdana. Tradicionalni bajramski program počeo je prije 5 sati ujutro u Gazi Husrevbegovoj džamiji, a bajramsku hudbu održao je Reis ul Ulema Husein Efendija Kavazović. Brojni vjernici jutro su ispunili i džamije širom Tuzlanskog kantona. Tako je bilo i u Tuzli u džamiji kralja Abdullaha, u kojoj je upriličena centralna bajramska svečanost za područje muftijstva Tuzlanskog. Bajram namaz je predvodio i bajramsku hudbu održao muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović. Vjernike je pozvao da se s mnogo dužnog poštovanja na Bajram ophode prema starijima, a pokažu ljepotu samilosti prema mlađima. Muslimani u Bosni i Hercegovini Bajram su dočekali u džamijama. Ranom zorom klanjan je sabah namaz, a nakon izlaska sunca i Bajram namaz. Centralna svečanost za područje muftijstva Tuzlanskog jutros je u prisustvu velikog broja vjernika održana u džami kralja Abdullaha u Tuzli, a Bajram namaz je predvodio muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović. Ovom prilikom istakao je važnost posta koje vjernicima donosi unutrašnji mir i bolje duhovno stanje. Zato bez sumnje najveća nagrada i zadovoljstvo danas pripada onima koji su postili. Svi koji su istrajavali na ramazanskom putu zaslužni su za preporod našeg zajedničkog duhovnog stanja, uključujući i nas sve koji jutro sudjelujemo u našim ibadetima. Želimo da tu dobrobit osjete svi ljudi. Stoga se Allahu uzvišenom zahvalimo na uputi koju smo u proteklom mjesecu slijedili i na blagodatima kojima nas je opskrbio. Neka naša zahvalnost bude riječima i djelima, neka bude srcem. Našu duboku i trajnu zahvalnost Bogu jedinom najbolje ćemo dokazati ako dobra koja imamo s drugim njegovim robovima podijelimo. Danas je naglašeno i kako je vjera slobodan izbor, da poštivanje drugog i drugačijeg je obaveza koja se mora ispuniti i da samo čista srca mogu donijeti unutrašnji mir, sreću i radost onima s kojima živimo. Iz Kur'ana smo naučili da je vjera slobodan izvor, nema prisile u vjeri, kaže se u Kur'anu. Biti musliman znači živjeti u vjeri sa svojom savješću, poštujući svačiji izbor. Mir i dobro među ljudima treba da bude i naša briga. Musliman je samo onaj od čijeg su jezika i ruku sigurni ljudi, govorio je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem. Mir ne dolazi iz polja, potražimo mir u sebi prije nego ga zatražimo od drugog. Allah dželešanuhu nam je stavio u obavezu da se čuvamo tuđeg haka i da čuvamo tuđe pravo kao i svoje. Efendija Fazlović je prisutnim vjernicima prenio i poruke Reisu Leme Huseina Efendije Kavazovića o značaju komšiluka u našoj zemlji. On je naglasio da je Bajram u Bosni i Hercegovini poseban jer se tada otvaraju vrata naših domova svim ljudima dobrih namjera, bez obzira kojoj vjerskoj skupini pripadaju. Još nas je naš poslanik poučio da je pravo bližnjeg komšije preče od pravo daljeg brata. Kod muslimana komšiluk je najvažnija zajednica ljudi. O tome je vjerovjesnik alejhi selam rekao: Džibril mi je toliko govorio o lijepom odnosu prema komšiji da sam pomislio da će on biti nasljednik mog imetka. Bosna je na komšiluku građena stoljećima.
Bajram je prilika da podijelimo našu radost komšijama, da ih ugostimo i da prema njima pokažemo poštovanje i toplinu. Ovo su poruke i savjeti Rejsul Uleme Husein Efendije Kavazovića. Nakon Bajram namaza, okupljeni su međusobno jedni drugima čestitali Bajram sa najljepšim željama, te se uputili svojim domovima gdje su sa porodicama uživali u porodičnoj atmosferi i tradiciji koju ovaj praznik donosi. Sakib i Hanifa Topić u radosti Bajrama uživaju, kako kažu, otkako znaju za sebe. Nekada su bajramovali sa svojim roditeljima, a sada je došao red i vakat da u kući uoste svoju djecu i unučad za bogatom bajramskom sofrom. U ovoj porodici zna se za red, kažu Topići. Tradicija se poštuje, pa se tako bajramuje sa osmijehom uz prelijepu bosansku hranu, a kahveniše se i odmara uz baklavu bez koje je bajram, kažu, ne smije proći. Sakib i Hanifa Topić iz Gornje Tuzle Bajram su ove godine proslavili u svoja dva sina, njihove supruge, dva unuka i unukom. Falili su samo kćerka i zet koji žive i radi u inostranstvu. Tako se kaže u kuću Topića okuplja od kako se prvi sin oženio i u njihove porodice stigla prva snaha. Red i tradicija se poštuju. Muškarci ranom zorom ustaju, klanjaju, odlaze u džamiju i obilaze mezarja, a žene pripremaju sofru. Klanjamo sabah namaz, kad izađemo iz džamije, zajedno i svi unuci i sinovi, zajedno idemo, odemo na mezarje, obiđemo, proučimo fatihu, oč, materi, brat, onda sa mezara vratimo se kući, onda sjednemo svi, kava, sok, ručak. Kod Topića na bajramskoj sofri nalazi se isključivo tradicionalna bosanska hrana. Noć prije je vridna Hanifa sve spremala i uživala u tome što će tu hranu podijeliti sa najmilijima. Na hastalu prvo moraju biti mohune ili bamlja, ali pošto bamlju moja djeca ne vole, ja je ne pravim za bajram, a zato pravim mohune, boraniju. I hvala Bogu, meso, sirnica, burek, filovane paprike. Nema bajrama bez baklave, kaže Hanifa i dodaje da godinama unazad pravi po tri ili četiri vrste te najpoznatije bosanske slastice. Baklava je tradicionalna, ona mora biti. Nekad je pravim u tri vrste, i rolovanu, i polaganu, ali nekad pravim samo dvije, tri vrste kolača. Naprimjer, sad sam pravila baklavu, krempitu, kajmačnica. Kajmačnica je neophodna, ona mora biti. Djeca vole kajmačnicu. Topići su sretni kada im vrata kuće otvore komšija, sjećaju se i prijatelja drugih vjera, koji su dok su bili živi, također s njima slavili bajram drugog i trećeg dana ovog praznika. Komšije dođu, ne dođu baš prvi dan, nego drugi dan, dođu, obiđu, obližnju ovdam, onda ima pripadnici drugih vjera, koji ne dolaze, mislim, prije su dolazili, sad se to ne, to smo se družili. Pomerli su. Topići kažu da je najveća čar i užitak bajrama sjediti sa svojim najmilijima i najbližima i barem tih dana zaboraviti na složenu svakodnevnicu. Pa to je nešto najdragocijenije što mora biti porodica kad se okupi, kad poštuju jedni druge. Ne mora biti bolje na svijetu. A ako ne poštuje mlađi i starije, kako će poštovati to na stariji mlađi, ali to hvala Bogu. Moja porodica, tako sinovi, snaje, svi poštuju nas ko svoji. Kažu Sakib i Hanifa da Ramazan i Bajram, pored vjerskih obreda, za njih predstavljaju praznik porodice i tradicije i da su najsretniji kada ih vide sve na okupu. Naglašavaju da se nadaju da će njihovu lijepu tradiciju nastaviti njihovi sinovi i snahe kao što su oni to naslijedili od svojih roditelja. Gračanlije su radosni krenuli u susret bajramu. Džamije su jutros bile pune. Danas se bajramovalo u krugu porodice, a sutra i preko sutra planirano je otkrivanje šehidskog spomenika u naselju Babići, sportskog poligona u Pribavi i veliki bajramski koncert u BKC-u.
Radost Bajrama razvila se i područje Međlisa islamske zajednice Gračanica. Tokom Ramazana u Gračanici je bilo puno ramazanskih radosti. Ljudi su postili, družili se, išli jedni drugima na iftare. U svim džematima organizovani su iftari. Nije izostao ni onaj veliki narodni iftar u džematu Hajdarovac. A za Bajram sve džamije prepune vjernika, radosnih što ispostiše Ramazan, ojačanih tijela i pročišćenih duša. Svi nasmijani jedva su čekali da radost Bajrama podijele jedni sa drugima. Džamije male da prime sve. Bajram namaz je klanjan po dvorištima oko džamija. U džamijama imami su u bajramskim vazovima pozivali sve koji mogu da pomognu one kojima je pomoć potrebna. Te su istakli da je istina jedna i da se do nje dolazi samo uz Allahovu pomoć. Običaj je u Gračanici da svako u svom džematu Bajram namaz klanja, pa onda nakratko na čaršiju. Na čaršiji po običaju Gračanlije dočeka telal sa svojim buvnjem i truvači. Prošeta se čaršijom, popije kahva, pa put svojih domova da se u njih prvo bajramska radost unese. Prvi dan Bajrama je rezervisan za bajramske trpeze i posjete roditeljima, rodbini i porodičnom bajramovanju. Bajram namaz u Banovićima klanjan je u 14 džemata. Centralna bajramska svečanost po prvi put održana je u novoizgrađenom islamskom centru, gdje je Bajram namaz imamio i bajramsku hudbu održao glavni imam Međlisa islamske zajednice Banovići, Sead Efendija Mrahorović. Osvitom ovog bajramskog jutra radosni smo što imado smo priliku da još jedan mubarek mjesec Ramazan u ibadetu i pokornosti dragom Bogu Dželašanuhu provodimo. On nas je podučavao da budemo bolji ljudi u životu na ovome svijetu, te jače i čvršći vjernici u svome dinu, rekao je u bajramskoj hudbi glavni imam Međlisa islamske zajednice Banovići, Sead Efendija Mrahorović. Mjesec Ramazan je u nama razvijao spoznaju vlastite odgovornosti za sebe i svoje stanje, jer uzvišeni Allah Đalešanuhu u Kur'an Kerimu kaže: i ni jedan griješnik neće grijehove drugog nositi. Ako grijehovima pretovareni pozove da mu se ponesu, nikomu ih neće ponijeti, pa ni rođak. A ti ćeš opomenuti samo one koji se gospodara svoga boje, iako ih niko ne vidi i koji namaz obavljaju. Onaj ko se očisti, očistio se za svoje dobro, a Allahu se sve vraća. Mjesec Ramazan nam je otvorio oči da vidimo, izveo nas na svjetlo, trasirao nam dunjalučki put ladovinom i učinio da budemo živi. Jer nije živ samo onaj ko fizički diše, živi onaj kod koga se osjeća vjernički puls, kazao je Efendija Mrahorović. Zbog toga naš pejgamber poziva ovako: iskoristi pet stvari dok te nije spriječilo drugih pet. Život prije smrti, zdravlje prije bolesti, slobodno vrijeme prije zauzetosti, mladost prije starosti i bogatstvo prije neimaštine. Bajram namaz u Banovićima je klanjan u 14 džemata, a centralna bajramska svečanost po prvi put je upriličena u novoizgrađenom islamskom centru. Drugog dana Bajrama na dan šehida u organizaciji Međlisa islamske zajednice Banovići planiran je bajramski prijem, obilazak šehidskih mezarja i učenje tevhida za sve šehide. Klanjanjem Bajram namaza počeo je trodnevni ramazanski bajram i u ostalim općinama Tuzlanskog kantona. Glavne džamije su uglavnom bile mjesta gdje su se održale centralne bajramske svečanosti, kojima je prisustvovao veliki broj vjernika. U preko 40 džemata na području Srebrenika jutros je klanjan Bajram namaz. Centralna manifestacija obilježavanja ramazanskog bajrama održana je u gradskoj džamiji, dok je centralna bajramska svečanost za područje Kalesije upriličena u čaršijskoj džamiji. U Srebreničkoj bijeloj džamiji, uz prisustvo velikog broja vjernika, klanjan je Bajram namaz koji je predvodio Damir Efendija Peštolić. Na području Srebrenice Bajram namaz je klanjan u 11 džamija. U Sabni je Bajram namaz klanjan na 38 mjesta, a centralnu bajramsku svečanost predvodio je Haris Efendija Mustajbašić. Svečano je bilo i u ostalim općinama Tuzlanskog kantona, gdje je jutro sklanjan Bajram namaz, a potom u domovima vjernika nastavljeno slavljenje ramazanskog bajrama. Jedna zanimljivost tiče nam iz Koraja. Naime, u džematu Kovačevići je pucanjem iz topa obilježen dolazak ramazanskog bajrama. To će u narednim godinama postati tradicija, ističu mještani Koraja.
A u hotelu Tuzla u toku je prijem koji je u povodu Ramazanskog Bajrama organizovao muftija tuzlanski Vahid Efendija Fazlović. Prijemu prisustvuju brojni gosti iz javnog, političkog i kulturnog života Tuzlanskog kantona. U kratkom obraćanju muftija Fazlović je istakao da je Bajram za muslimane vrijeme zbližavanja u porodicama, džematima i sredinama u kojima žive i radi. Naglasio je i kako je vjera slobodan izbor, a da poštivanje drugog i drugačijeg je obaveza koja se mora ispuniti i da samo čista srca mogu donijeti unutrašnji mir, sreću i radost onima sa kojima živimo. Blagdani izviru iz vjere, uvjerenja ljudi, zato su tako duboka i snažna osjećanja u povodu svih blagdana. Tada se dvojako čovjek očituje iskrenije, izvornije, originalnije prema dragom Bogu, ali i prema ljudima. Ono što je uvijek za nas važno u ovoj našoj domovini jeste činjenica da imamo naše blagdane. Imamo ih više i oni su zajednički blagdani. U tim povodima, u danima ovih velikih dana, uzvišenih trenutaka, mogli bismo kazati, veoma je važno da se ljudi posvjedoče u najljepšoj riječi i najboljem dijelu. I da to naravno bude toliko upečatljivo da ostavi traga na ljude i u njihovoj svakodnevnici. U nastavku dnevnika. Do kraja mjeseca bit će završeni infrastrukturni radovi na trasi Marša Mira. Rezerve krvi na klinici za transfuziologiju UKC Tuzla trenutno stabilne. Sutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme, mogući pljuskovi. Do sada je za dženazu u Potočarima 11. jula identifikovano 68 tijela. Prema čelnicima ovogodišnjeg organizacionog odbora provode se posljednje pripreme za obilježavanje godišnjice genocida u Srebrenici. Do kraja mjeseca trebalo bi da budu završeni određeni infrastrukturni radovi na trasi Marša Mira koji kreće 8. jula. Poziv za Marš Mira, jednu od najvažnijih aktivnosti u okviru obilježavanja 11. jula, godišnjice genocida u Srebrenici, bio je otvoren do 20. juna. Svake godine u ovoj manifestaciji učestvuje nekoliko hiljada učesnika koji prelaze put dug više od 100 km od Nezuka do Potočara. Do kraja mjeseca trebalo bi da bude završeno saniranje mosta u naselju Glodi, kao i sanacija dijela trase na području Sapne i Zvornika. Znamo da negdje oko 68 osoba do sad imamo identifikovani, očekujemo da taj broj porasti na blizu 70. To je nešto manji broj u odnosu na prethodne godine. Ne znamo još, uputili smo obavijest, dakle mi ne šaljemo poziv da bilo ko dolazi 11. nego šaljemo obavijest da se to događa, pa onaj ko se najavi bit će i prihvaćen. Ono što ostaje još i evo ujedno i molba svim institucijama vlasti u Bosni i Hercegovini, ali i međunarodnim organizacijama, da financijski podrže kao i svake godine obilježavanje 22. godišnjice genocida nad Bošnjacima sigurne zone UN-a, jer opština Srebrenica ima dakle budžetsku stavku koju planira svake godine za 11. juli, ali nažalost mi ne možemo sami iznijeti dakle sve ove troškove koji su pred nama kako bi sve pripreme i sve aktivnosti bile završene na vrijeme. Od 8372 žrtve srebreničkog genocida još se traga za oko 1000 žrtava genocida počinjenog nad Bošnjacima u Srebrenici u julu 1995. godine. Rezerve krvi na klinici za transfuziologiju UKC Tuzla trenutno su stabilne, ali svježe krvi za određene pripravke nedostaje. Zbog sve manjeg broja dobrovoljnih darivalaca krvi, naročito tokom ljetnog perioda, akcije dobrovoljnog darivanja krvi se nastavljaju. Krv je nezamjenjiva u ljudskom organizmu. Kada dođe do njenog nedostatka, nije je moguće proizvesti na umjetni način. Jedini izvor tog lijeka je čovjek. Svjesni značaja darovane krvi su i Elvir Halilović i Amel Ćosić, koje smo zatekli na Poliklinici za transfuziologiju UKC-a Tuzla dok su darovali krv. Dajem krv iz dobrovoljnih svrha, jer i otac mi do sada dao preko 80 puta krv, tako da... Koliko si puta dao? 20. Mislim, danas je 21. put kako dajem krv. To je 4. put.
Zbog čega? Najviše da pomognem drugim ljudima, ništa još. Posljednjih godina Poliklinika za transfuziologiju UKC-a Tuzla bilježi pad dobrovoljnih davalaca krvi, pogotovo tokom ljetnog perioda. Rezerve su trenutno stabilne, ali svježe krvi za određene pripravke nedostaje. Kad kažem količinama krvi, one su još uvijek stabilne, ali nam je problem što nemamo davalaca, darivalaca krvi da bi mogli da pravimo sve naše preparate koje mi proizvodimo u transfuziologiji. To se naravno odnosi na koncentrate trombocita koji su zbog veličine naše kuće i zbog problematike kojima se mi bavimo, znači naročito hematoloških pacijenata, onkoloških pacijenata koji zahtijevaju veliku količinu napravljenih trombocita zbog njihove terapije. Da bi krvi bilo dovoljno, potrebno je da se svake godine 3% stanovništva Tuzlanskog kantona odazove dobrovoljnom darivanju krvi. U UKC-u Tuzla kažu da krv ima rok trajanja, te da zalihe moraju stalno obnavljati. Krv stoji u našim frižderima spremna da je primi bolesna povrijeđena osoba u roku od 35 dana. Poslije toga ta krv je neupotrebljiva. Zbog toga mi moramo da zanavljamo rezerve i pravilo svake transfuzijske ustanove je da krv spremna, obrađena, stoji u našim frižderima i čeka povrijeđena osoba. Nikako da povrijeđena osoba čeka da neko dođe i daruje krv za nju. Kontinuirane akcije dobrovoljnog darivanja krvi koje organizuje Poliklinika za transfuziologiju UKC-a Tuzla održavat će se i ove godine. Krv je lijek koji nema cijenu i koji se ne može kupiti. Stoga s Klinike za transfuziologiju pozivaju sve one koji su u mogućnosti da dođu na kliniku ili da krv daju na organizovanim akcijama. Jer nikad ne možemo znati kada darovana krv može spasiti upravo naš život. Toliko u dnevniku. Slijede sportske vijesti i vremenska prognoza. Hvala vam za pažnju i ugodno večer. Biram uvijek samo najbolje. Ekskluzivni proizvod Selton Gel i micelarna voda posjeduju visok standard kvalitete i brzo daju vidljive rezultate. Za pozitivan učinak proizvoda zaslužan je dodatak puževe sluzi. U najkraćem roku uz Selton Gel i Selton micelarnu vodu riješite se bora, akne, strija, ožiljaka i staračkih pjega. Potražite u svim apotekama. Najbolji teniser Bosne i Hercegovine Damir Džumhur pobjednik je Challenger turnira u francuskom Blossiju vrijednog 43.000 eura. Sarajlija je u finalu bez većih problema pobjedio domaćeg tenisera Kalmina Hemerija sa 2:0 u setovima, odnosno 6-1 i 6-3. U Baku je danas vožena velika nagrada Azerbejdžana na kojoj iznenađujuće triumfovao Daniel Ricardio. Drugo mjesto osvojio je Bottas koji je nakon prvog kruga bio posljednji. On je u zadnjoj sekundi na ciljnoj ravnini prestigao 18-godišnjeg Lansa Štrola. Ipak danas je sasvim zasluženo osvojio treće mjesto. Četvrti je bio Fetel, a peti Hamilton. Inače, ovu trku je obilježio sudar upravo Hamiltona i Fetela. Ruski sport se našao na velikom udaru zbog dopinga. Mnogo sportista je suspendovano, a čini se kako je red došao i na fudbal. Britanski Daily Mail javlja da su 23 igrača Rusije koji su nastupili na svjetskom prvenstvu u Brazilu 2014. bili pozitivni na doping testu, prenosi goal.com. FIFA navodno istražuje još 11 nogometaša za koji se sumnja da su koristili nezakonite supstance, a sve se dešava manje od godinu dana od svjetskog prvenstva u Rusiji. Petorica od tih igrača iz Brazila nastupili su ovog mjeseca na kupu Konfederacija, a riječ je o Kanjonikovu, Glušakovu, Akimfejevu, Samedovu i Žirkovu. Italijanski motociklist Valentino Rossi pobjednik je trke za veliku nagradu Holandije, voženo je danas u Asenu. Italijan je slavio ispred sunarodnjaka Daniela Petruccija, dok je treće mjesto osvojio Španac Marc Marquez.
Vodstvo ukupnom poretku takmičenja preuzeo je Italijan Andrea Dovizioso, koji je danas završio peti. Ergonal Balsam na prirodan način poboljšava cirkulaciju te učinkovito pomaže kod sportskih i drugih povreda koljena, kukova, ramena, leđa. Djelotvorna je pomoć kod reumatskih oboljenja, bolnih istrošenih zglobova, kosti, istegnutih tetiva, uganuća, neuralgija, a osobito je učinkovit kod upale sinusa i glavobolje. Pomaže u uklanjanju bolova, upala i napetosti mišića, revitalizira kod ukočenosti u vratu, leđima i sl. Potražite u svim apotekama. Piemonte, mjesto povoljnih cijena i dobre usluge. Čokolada Milka Jagoda 300 grama 3,95. Bombonjera Complex Mix 325 grama 3,50. Minas Kafa 500 grama 5,80. Bosanski Suđuk Bajra 450 grama 4,50 konvertibilnih maraka. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u Bosni i Hercegovini sunčano i vruće sa naoblačenjem u večernjim satima. Sutra će u Bosni i Hercegovini biti umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Kiša, pljuskovi i grmljavina se očekuju u većem dijelu naše zemlje. U drugom dijelu, poslije podneva ili krajem dana, padavine polako prestaju uz postepeno razvjetravanje. Jutarnja temperatura zraka od 14 do 20, na jugu od 19 do 24, a najviša dnevna od 25 do 30, na jugu od 30 do 35 stepeni Celzijusa. Nevjerovatna akcija u Grgapromu Živinice. Kuhinje od izuzetno kvalitetnog medijapana, visoki sjaj po cijenama već od 250 konvertibilnih maraka. Kuhinje od drveta po sniženim cijenama sa 1300 na 750 konvertibilnih maraka. Namještaj za predsoblja, cipelari, kupatelski ormari po nižim cijenama i do 50%. Nevjerovatno, ali stvarno. Namještaj Grgaprom Živinice. Tokom prije podneva je ugodnije, dok bi u drugom dijelu dana uslijed strujanja toplijeg zraka i izraženijeg porasta temperature i sparnog vremena, osjetljive osobe trebale biti opreznije, reducirati kretanje i ne pretjerivati sa aktivnostima. Moguće su meteoropatske reakcije poput glavobolje, nervoze, malaksalosti, u noći i problemi sa snom. Povoljni uvjeti za vožnju karakterišu danas saobraćajnu situaciju u Bosni i Hercegovini. Obzirom da je prvi dan praznika Ramazanskog bajrama, frekvencija vozila pojačana je na većini dionica u gradskim centrima. Zbog visokih temperatura, svima onima koji planiraju duže putovanje, savjetuje se da izbjegavaju polazak u najtoplijim dijelovima dana. Povodom praznika Ramazanskog bajrama, sutra do ponoći zabranjen je prijevoz eksplozivnih materija na području federacije. Pojačan je promet vozila na izlazu iz naše zemlje na graničnim prijelazima Doljani, Bijača, Ivanica i Zupci. Na ostalim graničnim prijelazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta. Neka vam Allah Dželešanuhu podari mu.